Dok američki predsjednik Donald Trump ponavlja da bi mogao povući američke trupe iz Evrope, na kontinentu raste zabrinutost može li se Evropa sama suočiti sa Rusijom. Nemačka kao vodeća evropska sila ključno je pitanje u ovom scenariju, a prema analizi Bilda odgovor je prilično zabrinjavajući. Bivša direktorka kompanije Renk Suzana Vigand upozorava da Nemačka trenutno ne bi mogla da odbrani ni sebe, a kamoli svoje saveznike. Bundeswehr trenutno nema kapacitete da izdrži sukob u svim dimenzijama tokom dužeg vremenskog perioda. Ne može samostalno da se brani, niti da pruži značajnije pomoć saveznicima, rekla je. Na pitanje da li Nemačka može vojno da se suprotstavi Rusiji, ona je odgovorila da bi Bundeswehr mogao da mobiliše snage za ograničenu operaciju, ali da nema resurse za dugotrajan sukob. Ako pogledamo Ukrajinu, vidimo da sukob ulazi u 4. godinu. Za tako dug rat nemamo ni dovoljno ljudstva, ni municije, ali ni materijalnih